Nakon velikog uspeha prethodnih godina, Big Deal projekat nastavlja da okuplja najbolje studente pravnih fakulteta. Ove godine po prvi put i iz regiona. Pogledajte šta o projektu kažu organizatori. Današnja sesija Big Deala predstavljala je jedinstvenu priliku da okupimo studente pravnih fakulteta u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu i u uvodnom izlaganju im prikažemo kako je projekat zamišljen, da im damo neke preliminarne informacije kako o projektu samom, tako i o ulogama koje će oni imati u predmetnom projektu, da im damo početna znanja o tome šta se od njih očekuje, na koji način ćemo ceniti njihov rad, na koji način ćemo pred njih postavljati zadatke, kakve im iznenađenja spremamo u celom ovom procesu. Pokušali smo da im približimo profesiju kojom se bavimo. Big Deal projekat je projekat koji naša kancelarija organizuje već evo četvrtu godinu za redom. U principu to je jedan case study, odnosno studija slučaja, u kojoj se trudimo da na što realističniji način, realni način pokažemo studentima kako jedne M&A transakcije funkcionišu, odnosno kako se odigravaju u praksi, odnosno kako advokati rade na tim transakcijama. Ono što razlikuje Big Deal 2015 od prethodnih jeste što ove godine Big Deal postaje regionalno takmičenje. Do sada su uglavnom su samo učestvovali fakulteti iz Srbije, standardno su učestvovali pravni fakultet iz Novog Sada, Beograda i Kragujevca. Ove godine uključen je region u ceo projekat, imamo 9 fakulteta, iz Slovenije učestvuju Maribor i Ljubljana, iz Hrvatske učestvuje pravni fakultet Univerziteta u Zagrebu, iz Bosne imamo pravni fakultet iz Sarajeva i Zenice i iz Makedonije pravni fakultet iz Skoplja. Suštinski to je razlika u odnosu na prethodne Big Deal projekte i faktički ovo je jedan korak koji smo mi od uvek i hteli od samog osnivanja ovog projekta, to jest da u jednom trenutku postane regionalno takmičenje, što sada zaista to jeste. Ovo je deo saradnje regionalne platforme advokatskih kancelarija, koja između ostalog radi i na podizanju značaja ove profesije u regionu, izjednačavanju nečega što na prvi pogled predstavlja razlike između različitih pravnih sistema, ali ono što ćemo pokazati i što mi svakodnevno pokazujemo u našem radu jeste da u poslu kojim se mi bavimo granice ne postoje. Znači da postoje neki međunarodni standardi koji se na ovim prostorima već godinama unazad primenjuju. Tako da će zadaci koje studenti ove godine budu rešavali imati elemente međunarodnih ili takozvani cross-border transakcija, gde će te tanane razlike koje postoji između zakonodavstva različitih država se praktično negde gubiti u načinu na koji će studenti pronalaziti rešenja za probleme koje ćemo pred njih staviti.